Košarkašice Spartak izborile su novu pobedu u prvenstvu druge lige Srbije. Subotičanke su sinoć u hali sportova uz ostaloj utakmici 13. kola savladale ekipu Srbobrana sa 66:47. I košarkašice Topolčanke bile su uspešne u zaostalom meču druge lige Srbije. U okviru 15. kola Bačko Topolčanke savladale su u Prijepolju ekipu Mileševke sa 61:73 i sa bodom prednosti ispred Novosadske ženske košarkaške akademije probile su se do čelne pozicije na tabeli. Na zatvaranju ovogodišnje takmičarske sezone u Subotici odbojkašice Spartak ugostiće Železničar iz Lajkovca. Taj meč 18. kola Superlige Srbije odigraće se u petak 25. februara u hali sportova, a početak je zakazan za 19:00. Ne možemo mi na ovom nivou sada u kom smo pretiti ekipi Železničara i Lajkovca. Oni pretenduju da budu ekipa koja će verovatno se boriti za oba trofeja za ove godine i kup i prvenstvo. Tako da očekujem jednu dobru utakmicu, borbu naše mlade ekipe i da damo maksimalan neki otpor koji je moguć u ovom trenutku. Što se tiče publike, ja bih stvarno zamolio da dođe publika i da nema neka velika očekivanja od ove deci, ipak su to kadetkinje i juniorke, ali da uz zdušno navijenje i podršku da daju im vetar u leđa, da ovu utakmicu probamo da odradimo najbolje što možemo u ovom trenutku. Posle dobro odrađenih dvomesečnih priprema pod vodstvom novog trenera Bojana Butulije, rukometaši Spartaka spremno i u dobrom raspoloženju dočekuju start ovogodišnjeg play-outa u Superligi Srbije. Od kada sam došao, znači stanje kakvo sam našao i sada je za ne uporediti. Imali smo mnogo problema kadrovskih, neki igrači su nas napustili, svojevoljno, nekima smo se zahvalili, doveli smo dosta novih igrača i trenirali smo stvarno odlično i ove, nakon 6 nedelja treninga, mogu da kažem da sam prezadovoljan kako je proteklo sve, uključujući prijateljske utakmice i iz dana u dan smo napredovali. Prva prepreka Subotičana u borbi za opstanak u društvu najboljih biće iskusna ekipa Beogradskog Obilića, koja će u hali sportova gostovati u subotu 26. februara od 18:00. Momci su imali neverovatan pristup pripremama, utakmicama, slušali su, naravno, neka to nije polazilo za rukom, nešto što smo zamislili, ali ne mogu da oduzmem želju koju su pokazivali na treninzima i nadam se da će tako biti i u buduće i da ćemo iz dana u dan napredovati još više. Posle dva vezana poraza, fudbaleri Spartak u okviru 24. kola Superlige Srbije u petak 25. februara na gradskom stadionu od 18:00 dočekuju treće plasiranu ekipu Beogradskog Čukaričkog. U posljednjem kolu regularnog dela domaćeg elitnog šampionata odbojkaši Spartaka sutra će biti gosti pretposljednje plasiranog imenjaka iz Liga.